Pred odbornicima Skupštine opštine Šid danas je našlo svega 10 tačaka dnevnog reda, a kao najvažnije izdvajamo dve odluke o budžetu, koje je obrazložila Jadranka Nedić, rukovodilac odeljenja za finansije. Jedna se odnosila na završni račun i budžet za 2022. godinu, čiji je saldo na kraju iznosio 36 miliona dinara, a druga na izmene odluke o budžetu za 2023. godinu. Izmene se odnose na projekte koji do sada nisu bili uvršteni u plan. U diskusiji po ovoj tački, predsjednik opštine Šid Zoran Semenović pomenuo je neke od projekata, između ostalog, da je izgrađena ambulanta u Ilincima, fiskulturna sala u Višnjićevu, da je u toku izgradnja novog vrtića i javna nabavka za projekat Šid bezbedan grad, i najavio da je projekat za obilaznica oko Šida u nekoj završnoj fazi, a radovi će krenuti do kraja godine. Odbornici su danas usvojili izveštaje za prvi kvartal u ovoj godini javnim preduzećima: Standard, Vodovod, Zavod za urbanizam i Javna rasveta, usluge i održavanje. Doneta je i odluka o prihvatanju predloga projekta javno-privatnog partnerstva za dugoročnu isporuku toplotne energije za grejanje 24 javna objekta. Reći ćemo da je ovo prvi korak u realizaciji javno-privatnog partnerstva, gde naravno imamo dve strane. U ovom slučaju imamo javno telo i imamo privatnog partnera koji uputio inicijativu javnom telu zarad nekih regulisanja određenih pitanja. U ovom slučaju radi se o predlogu samog privatnog partnera da se reši kompletno grejanje u 24 javna objekta na teritoriji opštine Šid. Kao što sam i rekao za govornicom, radi se od same zgradine opštine Šid, od uslužnog centra, radi se od KOC-a, muzeja, naivno i umetnosti Lijanum. Znači, jedan veliki projekat koji će i trajati. Ovo jeste prvi korak u samoj realizaciji toga projekta. Cilj projekta jeste da se radi substitucija, znači, samih energenata koji su generalno u načelu danas, kao što svi znamo, skupi i zamenjuju se nekim koji su jeftiniji. U ovoj varijanti to će biti zamena na gasno grejanje sa dosadašnjih lož ulja, sa drva, sa peleta, kao što sam i pomenuo, znači prelazimo na taj sistem. Tu će se raditi rekonstrukcija u projektu, ja kažem da je taj projekt tek u najavi, u projektu je predloženo da se radi rekonstrukcija kompletnog tog sistema, što je naravno u skladu sa nekim već sistemima koji se koriste u razvijenim zemljama Europske unije. Dakle, jedan jako dobar predlog pred nama koji će unaprijediti, naravno, kao i većina odluka danas lokalnog parlamenta, unaprijediti ovu našu malu zajednicu kako bi bila stvarno blizu, kao što jeste teritorijalno blizu, a tako i po nekim uslovima života i kvaliteta samoj Europskoj uniji. Pred odbornicima je danas bio i srednjoročni plan opštine Šid za period 2023. do 2025. godine, koji je također usvojen većinom glasova. Mesnoj zajednici Kukujevci data je saglasnost na izmenu statuta.